Sezona za radnu jedinicu Zelenilo u punom je jeku. Iako je sezona godišnjih odmora, ekipe rade intenzivno na zalivanju zelenih površina u gradu, kaže za televiziju Pirot Jovana Mijalković, stručni saradnik pejzažne arhitekture radne jedinice Zelenilo javnog preduzeća Komunalac. U gradu se zalivaju svakodnevno parkovi, zaliva se oko 50.000 metara kvadratnih pod travnjacima. Parkovi koji se svakodnevno zalivaju su Železnički park, park u 22. diviziji, Kale, ovde Beli trg, park u ulici Vojvode Stepi i Dragoljuba Milenkovića, zatim park od distribucije, 7. juli i Trg Republike. Nije malo, ali se trudimo da naše zelene površine budu jako lepe. Pored zalivanja travnjaka, tu je i svakodnevno zalivanje cvetnih leja i cveća, kao i svakodnevno zalivanje sadnica. Reč je o parkovskim površinama prve kategorije, dodaje Jovana Mijalković. Mi trenutno zalivamo oko 5000 komada visokih lišćara i četinara. To je jako veliki broj, ali se mi trudimo da naše sadnice budu vitalne, zdrave i dobre. U prethodna dva meseca imamo tropski talas, znači imamo jako visoke temperature. Taj tropski talas se nastavlja i u narednom periodu i pored toga mi se trudimo da nam travnjaci budu u dobrom i vitalnom stanju, kao i da imamo što manji broj posušenih stabala. Znači svakodnevno se zaliva, evo konkretno ove nedelje radit će 4 cisterne, imat ćemo 2 noćne smene i 2 dnevne smene i trudit ćemo se da sve to bude u dobrom stanju. Ovakav intenzitet zalivanja planiran je dok traju topli dani. Već od septembra Zelenilo očekuje sadnja hrizantema, a s jeseni, tačnije u novembru, planirana je sadnja visokih lišćara.